Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Hroniku. Danas je u hotelu Analux Spa održan seminar sindikata javnih preduzeća. Također danas je uređen i preostali deo ulice Šađene Vodenice. U hali Kej održano je gradsko takmičenje Male olimpijske igre. Ostanite sa nama u nastavku programa, detaljnije između ostalog govorimo i o ovim vestima. Na početku Hronike najvažnije vesti. Članovi gradskog veća usvojili odluku o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu. Iz budžeta grada je izdvojeno 19 miliona dinara za realizaciju 4 programa zapošljavanja. Međunarodni kongres urgentne medicine u Pirotu od 23. do 25. maja. Ona meni stalno, Žiko, ti, moji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba. Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja. Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na današnjoj sednici Gradskog veća Pirota većnici su pored ostalog usvojili odluku o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu. Razmatrali su i operativni plan odbrane od poplava, kao izmene koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti gradskog prigradskog saobraćaja. Pored usvajanja odluke o pristupanju izradi plana održive urbane mobilnosti i programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada Pirota za ovu godinu, gradski većnici razmatrali su i usvojili odluku o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu. Načelnica Odeljenja za privredu i financije Jagoda Šnele kaže da je 2018. godina završena sa suficitom od 323 miliona dinara, dok je suficit bez prenesenih neutrošenih sredstava iz 2017. godine 238 miliona dinara. Prema izveštaju Državne revizorske institucije, sredstva su korišćena namenski u skladu sa propisima. Praksa je takva da mnoge javne nabavke i po mnogim javnim nabavkama ima ušteda, onda u drugoj polovini godine se sprovode nove javne nabavke, nema vremenskog perioda za potrošnju svih planiranih sredstava i to se kroz namenski višak, što je zakonom dozvoljeno, prenosi u narednu godinu uz aneksiranje ugovora normalno ili se sklapaju dvogodišnji ugovori koji traju u dve kalendarske godine. S druge strane, mnogi korisnici imaju zahteve prema budžetu i nekada dođe znači i do odbijanja od strane gradske uprave, a ako im se ne odobre sredstva, ako se odobre sredstva, oni nekada i ne potroše sva planirana sredstva. Znači, ima više razloga što ostaje višak prihoda u budžetu. Većnici su između ostalog razmatrali i odluku o izradi plana detaljne regulacije, punkt za održavanje državnih puteva prvog i drugog reda u zoni petlje Pirot Istok i operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada Pirota. Član gradskog veća i koordinator štaba za vanredne situacije Sreten Savov kaže da je plan odbrane od poplava urađen u skladu sa republičkim planom i da je Pirot među 5 lokalnih samouprava sa dobro definisanim preventivnim merama. Već smo krenuli da radimo određene objekte i nadamo se da ćemo u narednih nekoliko godina zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima i drugim izvorima finansiranja uraditi neke objekte zaštite od poplava koje će biti od strateške važnosti za grad Pirot i građane Pirota. Postoje mnogi potoci i reke gde treba još dodatno raditi. Te dodatne radnje zahtevaju velika sredstva i Republika Srbija i grad Pirot rade na tome. Na sednici je usvojen i godišnji plan bezbednosti saobraćaja, odluka o usvajanju programa zaštite životne sredine grada Pirota za predstojeći četvorogodišnji period, kao i odluka o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti gradsko-prigradskog prevoza putnika. Na osnovu izmena i dopuna ovog akta iz lokalnog budžeta biće izdvojeno dodatnih 5 miliona dinara. Posle usvajanja ove odluke u lokalnom parlamentu biće raspisan tender, a zatim septembra izbor javno-privatnog prevoznika gradsko-prigradskog saobraćaja.
Došlo je do promene cene goriva, do promene cene tehničkog pregleda, do promene osiguranja. Povećali smo, znači, davanje iz gradske uprave za 5 miliona, tako da sada kilometar prevoza otprilike iznosi 92,5 dinara po kilometru, što smatram da će doprineti da se jave prevoznici koji bi konkurisali na tenderu za javno-privatno partnerstvo. Konačnu reč o ovim odlukama daće odbornici lokalnog parlamenta na sednici Skupštine koja je zakazana za petak. Danas je u hotelu Ana Lux Spa održan seminar sindikata javnih preduzeća. O teškom položaju zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti govorili su predsjednik Republičkog odbora samostalnog sindikata komunalno-stambene delatnosti Milan Grujić i gradonačelnik Vladan Vasić. Na seminaru sindikata javnih preduzeća, održanom na temu mogućnost poboljšanja posebnog i pojedinačnog kolektivnog ugovora, predsjednik Republičkog odbora samostalnog sindikata komunalno-stambene delatnosti Milan Grujić istakao je da je posle 20 godina potpisan kolektivni ugovor koji važi na teritoriji Republike Srbije. Produžili smo ga jedini od svih grana i delatnosti u buduće 3 godine i danas želimo da iskoristimo stručnost i predstavnike svih odbora okružnih i gradskih sa teritorije Srbije iz javnih komunalnih preduzeća, da sva ona pitanja i problema koji su bili do sada kroz praksu pokazani, pokušamo zajednički sa moderatorom da nađemo odgovor na njih. Danas imamo jako veliku praksu da je stravičan udar na sindikat, na članstvo, da se vrši strahovit pritisak, da oni napuštaju jedinu organizaciju koja istinski može da brani njihova prava. Veoma dobro kanališemo interese i sa predstavnicima vlade i sa članstvom. Cilj ovog seminara je edukacija članstva sindikata o zaštiti materijalnog, socijalnog i ekonomskog položaja radnika. Naš cilj je da zaposleni u javnim preduzećima u Pirotu imaju punu satisfakciju za ono što rade. Nekada ja sam mislio da su oni u, da kažem, privilegovanom položaju i da su njihove plate daleko veće iznad možda proseka Pirota. To nije tako, već godinama su zamrznute plate i ja mislim da je došlo polako vreme da se odmrznu plate i da se povećavaju plate i zaposlenih u javnom sektoru. Domaćin današnjeg seminara i sindikata javnih preduzeća iz 40 gradova je Pirot. Nakon završetka radova na asfaltiranju ulice Đure Đakovića, danas su završeni radovi na asfaltiranju preostalog dela ulice Šađene Vodenice. Od ulice Kapetana Karanovića u 150 metara ulice Šađene Vodenice ugrađen je noseći i habajući sloj asfalta. Tokom ove građevinske sezone u ovom delu grada biće zamenjena dotrajala javna rasveta u delu ulice Kapetana Karanovića od pružnog prelaza ka naselju Provalija. Iz javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta najavljaju asfaltiranje ulice 9 Jugovića. Gost večerašnje hronike je Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Sa njim je razgovarao naš kolega Denis Ranđelović na temu realizacije programa zapošljavanja. Iz budžeta grada Pirota ove godine izdvojeno je 19 miliona dinara za 4 programa zapošljavanja. Dokle se stiglo sa realizacijom ovih programa i mera, ovog jutra razgovaram sa Nenadom Petrovićem iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, koji je član Lokalnog saveta za zapošljavanje. Dobro jutro, Nenade, i hvala na vremenu. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Kada govorimo o ova 4 programa, ono što je novo jeste program obuke za deficitarna zanimanja i ta obuka se realizuje na radnom mestu. Dokle se stiglo sa realizacijom ovog programa? Upravo tako, mi smo najprije tokom februara meseca krenuli sa ovim programom. Reč je o sprovođenju obuke za šivače u saradnji sa kompanijom Emiroljo, tehničkom školom i okružnom ugovornom privrednom komorom Pirot. Ovaj program je trenutno na realizaciji tu negde otprilike na polovini. Mi smo u ovoj prvoj grupi obuka, u prvoj grupi obuke imamo oko 25 lica. Očekujemo da nakon realizacije ove prve grupe imamo još jednu do kraja godine. Mi smo za ovu meru izdvojili 1,5 milion dinara.
To je što se tiče tog prvog programa. Drugi, dakle, program koji smo imali jeste ovaj program stručne prakse. Mi smo za stručnu praksu ove godine izdvojili 8,5 miliona dinara i donete su sve odluke u vezi sa tim programom i ovih dana potpisani svi ugovori, tako da su sva lica već angažovana kod svojih poslodavaca. Inače, da kažem da smo mi preko programa stručne prakse ukupno angažovali 37 lica, najveći broj njih je sa visokim stepenom stručne spreme 25, ostalo sa višim i sa srednjim stručnom spremom. Jeste li zadovoljni brojem, odnosno zainteresovanošću i nezaposlenih za ovaj program obuke na radnom mestu, ali i mladih koji prva znanja u praksi zapravo stiču kroz ovaj program stručne prakse? Pa nama je ovo eksperimentalna godina, naravno da ovome tek treba da se priča i ne samo kada su u pitanju šivači, cilj nam je da u narednim godinama razgovaramo sa drugim poslodavcima koji imaju neke druge potrebe za nekim drugim profilima ličnosti i zanimanjima, tako da ćemo nastojati da na osnovu razgovora sa njima iskazanih potreba prilagodimo programe i finansiramo ono što je preko potrebno na lokalnom tržištu rada. Za sada je mogu odaziv da bude i na boljem nivou, pravo da vam kažem iskreno, ali nadam se da će u narednom periodu to ići mnogo bolje, da će interesovanje biti sve veće kada se ova priča proširi. Što se tiče stručne prakse, to je bio veliki broj prijavljenih. Stručne prakse, tako je, stručna praksa je javni poziv koji je ubedljivo najpopularniji, za koje postoji ogromno interesovanje. Ove godine smo imali prijavljenu potrebu za 84 lica, mi smo odobrili 37, tako da vidite koliko je interesovanje. Kada govorimo o onim programima koji sada preostaju od ova četiri, to su najpre javni radovi, šta se dešava, dokle je stigao ovaj program i kada se očekuje realizacija prvih projekata u okviru ovog programa? Realizacija će biti vrlo brzo, tačnije od sledeće nedelje. Mi ćemo do kraja ove nedelje svečano uručiti ugovore svima onima koji su podneli ovaj projekt i kojima su projekti javnih radova odobreni. Inače, da kažem da smo na ovaj konkurs javnih radova imali ukupno 27 podnetih prijava. Mi smo odobrili 19 projekata, čija je vrednost blizu 6 miliona dinara. Zahvaljujući ovim javnim radovima, mi ćemo uposliti 51 lice. Ono što jeste interesantno jeste taj program samozapošljavanja. Šta on predviđa i kada će on biti aktualan, odnosno konkurs za ovaj poziv, kada će on biti raspisan? Ovaj poziv se jedino razlikuje od svih prethodnih, jer kod svih prethodnih radimo tu neku vrstu tehničke podrške što sa nacionalnom službom, što sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Kada je reč o programu samozapošljavanja, mi smo tu sa nacionalnom službom ušli u proces sufinansiranja, tačnije udružili smo sredstva i zajednički ćemo realizovati ovaj program. Na naših 3 miliona dinara nacionalna služba izdvojila 2,5, tako da imamo budžet od 5,5 miliona dinara za samozapošljavanje, što praktično znači da ćemo ukupno podeliti 27 subvencija. Inače, sva nezaposlena lica sa evidencije nacionalne službe mogu da računaju na ovu vrstu ove subvencije ukoliko žele da otpočnu sobstveni biznis. Inače, sam iznos subvencije je 200.000 dinara za sva nezaposlena lica, 220 za viškove i 240 za invalidna lica. Hteo bih da napomenem da će ovaj javni poziv izaći sada 25. maja, biće objavljen u nedeljniku Sloboda i trajeće do 28. juna. Tako da sva lica koje su zainteresovana da konkurišu mogu da iskoriste priliku, kao i sva ona lica koje su se javila već po pozivu nacionalne službe, a nisu, dakle, odobreni njihovi zahtjevi, takođe se mogu javiti i po ovom lokalnom konkursu. Mimo ovih konkursa, kada govorimo o programima i merama za zapošljavanje, jel postoji još neki konkurs koji je trenutno aktualan, koji je trenutno otvoren, a raspisala ga je gradska uprava? Pa vidite, mi preko programa samozapošljavanja nekih drugih programa nastojimo da pomognemo onima koji počinju sopstveni biznis, ali pored toga razmišljali smo da pomognemo i onima koji već duži niz godina radi, žele da prošire svoje poslovanje, da unaprede svoje poslovanje. Tako da smo upravo za njih od prošle godine
godine krenuli u realizaciju programa koji se odnosi na subvencionisanje kamata preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima, a za kredite koje mogu podići kod poslovnih banaka. Tako da ove godine mi smo uspostavili saradnju i potpisali ugovore o zajedničkoj saradnji sa Credit Agricole bankom, sa bankom Poštanskom štedionicom i sa Direktnom bankom, tako da preko ovih banaka realizujemo ove kreditne aranžmane. Za sada je interesovanje na jednom finom, zavidnom nivou. Ono što želim da napomenem da smo mi za ovu meru izdvojili 3 miliona dinara i praktično planiramo da u privredu grada Pirota upumpamo nešto preko 40 miliona dinara preko kredita. Hteo bih da napomenem još jednu stvar, da se ovi krediti mogu koristiti za kupovinu, izgradnju, sanaciju, rekonstrukciju poslovnog ili proizvodnog prostora, za nabavku opreme, specijalizovanih alata i mašina, za nabavku softvera, kao i za druge programe koje vode u napređenju poslovanja. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Hvala i vama. Čuli ste Biljana, dakle, nastavlja se realizacija programa i mera zapošljavanja iz budžeta gradske uprave Pirot, ove nedelje potpisivanje ugovora za projekte u okviru javnih radova, u subotu i raspisivanje konkursa za program samozapošljavanja. I ove godine Privredna komora Srbije u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija organizuje 15. po redu akciju Najbolje iz Srbije. U ovoj akciji u kategoriji uslužna i mala i srednja preduzeća učestvuje Slobodna zona Pirot. Glasanje je elektronskim putem do sutra. Postupak glasanja je na stranici www.najboljeizsrbije.com. Međunarodni kongres urgentne medicine biće održan u Pirotu od 23. do 25. maja u hotelu Analog Spa. Ovo je peti kongres iz ove oblasti zdravstva. Na Međunarodnom kongresu urgentne medicine u Pirotu biće organizovano oko 40 predavanja i radionica iz ove oblasti zdravstva. Učestvovaće oko 250 stručnjaka iz nekoliko zemalja. Svečano otvaranje je u četvrtak u 18 sati u hotelu Analux. Pre samog kongresa od 10 sati ujutru 23. se održava radionica urgentni ultrazvuk u traumi. 24. kao što se rekla i 25. biće već veliki broj predavanja, biće radionice sa praktičnom obukom, što vrlo znači našim učesnicima kongresa, kako lekarima, tako i tehničarima, jer ono što vidiš zapamtiš, ali tek ono što uradiš naučiš. Cilj ovog skupa je da lekari na jednom mestu čuju novine i dileme koje su aktuelne u radu u različitim modelima organizacije sistema urgentne medicine. Od trenutka kada se nešto desi na ulici ili u kući, pa do onog definitivnog lečenja, taj ceo proces predstavlja jedan niz događaja i ukoliko nema saradnje među nama, onda je veliki problem pre svega za pacijente, a onda naravno i za nas. Nadam se da će ovaj kongres, kao i svi kongresi koje organizuje medicinska struka, izneti najnovija saznanja ovom prilikom iz oblasti urgentne medicine, a sigurno će biti prilike i da se usvoje određene smernice koje su itekako potrebne urgentnoj medicini. Organizatori kongresa su Društvo lekara urgentne medicine Srbije, Služba hitne medicinske pomoći Pirotskog doma zdravlja i Centar za hitnu medicinsku pomoć iz Sofije. To je strukovno udruženje koje u svom sazivu ima i lekare, sestre i tehničare, znači svih oblasti koji se bave urgentnim stanjima, i ono što je jako bitno da napomenemo, to je bavimo se, znači obuhvatamo ljude koji su u prehospitalnom delu, znači u onom delu pružanja urgentne medicine, odnosno hitne pomoći i zbrinjavanja urgentnih stanja i tog vanbolničkog dela i svih onih ljudi koji u bolnicama rade, koji se bave urgentnim stanjima, znači i svih oblasti medicine. Pored toga što imamo ideje i to, nama treba neka i podrška i to sam znao da će na naše može i da li hoćete da se odgovori hoćemo i koliko možemo pomoći ćemo. Zato im se stvarno zahvaljujem. Zahvaljujem se i Srpskom lekarskom društvu podružnice Pirot.
Kongres su podržale brojne zdravstvene ustanove i organizacije, Ministarstvo zdravlja Srbije, kompanija Tigar Tires i grad Pirot, koji prema rečima pomoćnika gradonačelnika polako postaje i centar kongresnog turizma. Višestruki benefiti za grad Pirot, počev od toga da je ovo dobra promocija za sam grad i za kapacitete i potencijale koje grad Pirot ima, a takođe i benefit za sve zdravstvene radnike, počev od medicinskih sestara preko lekara i farmaceuta koji se bave urgentnim stanjima i urgentnom patologijom. Ovaj skup je uvod u obeležavanje 27. maja, Međunarodnog dana urgentne medicine, koji će obeležiti i Pirotska služba hitne pomoći. Ovo je drugi međunarodni kongres u oblasti medicine koji se u poslednjih nekoliko godina održava u Pirotu. Departman za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu, Društvo fizičara Niš, podružnica Društva fizičara Srbije u Pirotu i Gimnazije Pirot organizuju sutra veče umetnosti i muzike. Predavanje o temi globalno zagrevanje, da li je vreme na našoj strani, održat će dr. Ljubiša Nešić sa Departmana za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. U umetničkom delu večeri predstavit će se učenici gimnazije, orkestarski trio Jelisaveta Stančić, Petar Pop Krstić i Isidora Aleksić. Također biće prikazani i akvareli Mihajla Tošića. Učenicima osnovnih i srednjih škola biće dodeljena priznanja za rezultate postignute na takmičenjima iz fizike. Veče umetnosti i fizike u svečanoj sali gimnazije počinje u 19 sati. Mihajlo Đurić, učenik osnovne škole Sveti Sava, osvojio je prvo mesto na državnom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja u disciplini praktična izrada po zadatku. Osvojio je 97 od maksimalnih 100 poena. Pre tri godine osvojio je srebrnu medalju na istom takmičenju u ovoj disciplini. Njegov mentor je nastavnik Bojan Milanović. U hali Kejsinoć je održano gradsko takmičenje Male olimpijske igre. Na takmičenju su učestvovali učenici osnovnih škola. Nam je zadnje takmičenje u školskoj 2018-2019. godini, završno gradsko takmičenje. Pobednici za ovo takmičenje izborit će plasman za međuokrug, koji će biti također kod nas za 10 dana, a pobednici na tom međuokružnom takmičenju idu na državno prvenstvo u Kragujevcu 6. juna. Ovde su sve škole, imaju ekipe, to je prvi i drugi rad su ekipe mešovite, a treći ima posebno muško, posebno žensko. Pratili ste hroniku regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji, prijatno večer.